Ostrom. Baš ljubezno. To gospod Mato što su rekli i prav i mali i kaj mu pali. Zima je sebe san obordal, na veki velika malo stal. Noće su srca penezi, Bog čije u njem darni. Zima je sebe san obordal, na veki velika malo stal. Noće su srca penezi, Bog čije u njem, Bog čije u njem, Bog čije u njem darni. Dobro večer. Prije svega ispričavamo se zbog lošeg emitiranja, to jest neemitiranja prošlotjedne emisije Samoborček, što je uzrokovano tehničkim problemima. Nadamo se da ćete ovu našu ispriku uvažiti. A evo što možete pogledati u večerašnjoj emisiji. Zabilježili smo nove pothvate samoborskih gospodarstvenika. Naime, renomirana tvrtka Paulić Labor otvorila je vrata svojih novih poslovnih prostora, a svjetski poznati proizvođač sportske opreme Loto udomaćio se i u Samoboru. Nakon toga Samoborček vas vodi na peti susret hrvatskih književnika na grobu Brazove Ljubice. Samoborke su nas obradovale još jednom nagradom za izvanredno pjevanje. U Samoboru je održano drugo državno prvenstvo u sve popularnijem kompakt športu elektroničkom pikadu.